Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije raspisalo je konkurs za upis 1500 polaznika u Centar za osnovnu policijsku obuku u Sremskoj Kamenici na stručno osposobljavanje za obavljanje poslova uniformisanog policijskog službenika za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji. Udruženje građana Pravoslavna omladina Raške oblasti organizuje humanitarni turnir u stonom tenisu, od kojeg će prikupljeni novac preusmeriti ugroženom stanovništvu Bosne i Hercegovine, koje su nedavno zadesile strašne poplave. Svi zainteresovani mogu se prijaviti uz uplatu od 1000 dinara. Humanitarni turnir biće održan u subotu 26. oktobra od 13 časova u Novopazarskoj osnovnoj školi Meše Selimović preko puta Petrove crkve. Ovo udruženje, koje organizuje i tradicionalni vaskršnji turnir u malom fudbalu, u junu ove godine je uplatilo prikupljeni novac sa vaskršnjeg turnira u iznosu od 800.000 dinara za lečenje devojčica Merijem i Nikoline iz Novog Pazara. Pred praznim tribinama gradskog stadiona Novi Pazar i Partizan spustit će zavesu na 12. kolo Mozart-Bet Super lige. Disciplinske mere Fudbalskog saveza Srbije u vidu zaključavanja Pazarskog stadiona na dve utakmice zbog propusta u organizaciji meča sa Kragujevačkim Radničkim 1-9-2-3 izazvale su reakciju kod dela navijača plavih. Oglasili su se konačno i iz Pazarskog superligaša. Ispred kolektiva su govorili kapiten Adem Ljajić, prvotimac Almedin Ziljkić, trener Tomislav Sivić i generalni sekretar Fikret Međedović. Danas su idealne dnevne temperature i dobri uslovi za vožnju, a intenzitet saobraćaja biće promenljiv, saopštio je Automoto Savez Srbije. Prema informacijama Uprave granične policije Republike Srbije, nema dužih zadržavanja na putničkim terminalima naših graničnih prelaza. Kada je reč o zadržavanjima na teretnim terminalima graničnih prelaza, za izlaz na Batrovcima, Šidu i Kelebiji čeka se 120 minuta, a na Gradini 60 minuta. Na ostalim graničnim prelazima nema zadržavanja za sve kategorije vozila. U Srbiji će danas biti pretežno sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom do 20 stepeni, saopštio je Republički hidrometeorološki zavod. Tokom dana biće pretežno sunčano uz prolaznu malu do umerenu oblačnost i slab i umeren jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura kretaće se u intervalu od 17 do 20 stepeni. U Novom Pazaru danas mestimično oblačno i sunčano vreme sa maksimalnom temperaturom od 20 stepeni.